Donosimo vam prelepu priču iz Italije, gde su dečaci rođeni 2008. 2009. i 2012. godine učestvovali na Galini kupu kao i Universal Youth kupu. Naime, izabranici Milana Savkovića, odnosno mlađi pioniri Crvene zvezde, osvojili su Galini kup, dok su izabranici Slaviše Šuša, odnosno generacije momaka rođenih 2012. godine, osvojili Universal Youth kup. Uživajte u sledećim kadrovima koje vam donosimo iz Italije. Pioniri i mlađi pioniri Crvene zvezde ostvarili su zapažene rezultate u Italiji gde su učestvovali na turniru Galini Cup 2023. Šef stručnog štaba pionirske selekcije Milan Milenković je na put poveo 18 igrača među kojima su bili Mateja Stanković, Vukašin Tamburić, Milan Ćopić, Balša Popović, Lazar Nikolić, Vuk Nikolić, Đorđe Vranić, Mihajlo Spasojević, Veljko Žurić, Miloš Petrović, Dimitrije Šarić, Vasilije Kostov, Pavle Štulić, Vasilije Subutić, Dušan Jovičić, Danilo Karanović, Luka Zarić i Aleksa Damjanović. Osim Milenkovića, stručni štab čine još Mihajlo Jovičić, Darko Mladenović, Milan Selak i Vladimir Rakić. Dok je šef stručnog štaba mlađih pionira Milan Savković poveo 19 igrača. To su bili Filip Beader, Filip Đurić, Bogdan Popović, Uroš Dragišić, Mateja Grbić, Mateja Lacmanović, Viktor Slović, Mateja Strika, Dragan Anokić, Filip Kecman, Luka Tadić, Vukašin Kesić, Aleksa Đumić, Milan Vidić, Naum Perović, Nebojša Grujić, Jovan Tipšin, Vesko Čukić i Filip Dimitrijević. Osim Savkovića, stručni štab čine još Đorđe Ćirković, Saša Savić, Darko Mladenović i Dejan Stanković. Naši biseri su slobodno vreme u Italiji iskoristili da obiđu Pordenone, grad u kom su boravili, a ujedno i učestvovali na Galini Cup turniru. Nakon prvog dana turnira naši pioniri su ostvarili izvanredan učinak i sjajnim partijama grupnu fazu takmičenja završili kao prvoplasirana ekipa. Izabranici Milana Milenkovića su snage odmerili sa tri ekipe i ostvarili tri pobede. A savladani su prvo Montecchio rezultatom 3:0, a pogađali su Kostov, Damjanović i Vranić, zatim Kions sa čak 10:0, dvostruki strelci bili su Šarić i Damjanović, dok su se po jednom u listu strelaca upisali Karanović, Žurić, Spasojević, Petrović i Štulić. Na poslednjem meču prvog dana slavili su sa 2:0, a golove su postigli Nikolić i Zarić. Osim pionirske selekcije i naši mlađi pioniri koje sa klupe predvodi Milan Savković također su ostvarili fenomenalne rezultate tokom prvog dana turnira Galini Kupa i odličnim partijama zauzeli prvo mesto u grupnoj fazi takmičenja. I sva tri meča koje su odigrali naši momci prvog dana turnira su izašli kao pobednici, a savladali su prvo Vittorio Falmec sa 2:0 pogocima Petrovića i Grujića, zatim Kion sa 5:1, dvostruki strelci bili su Grujić i Vidić dok je jedan gol postigao Kecman i dom žale rezultatom 1:0, a pogodio je ponovo Grujić. Mlađi pioniri Crvene zvezde su se nakon partije u grupnoj fazi Galini Cup turnira plasirali u osminu finala gde su savladali Tartu Kalev rezultatom 1:0. Kada je gol za crveno-bele nakon fenomenalne asistencije Nebojše Grujića postigao talentovani napadač Vesko Čukić. U četvrtfinalu izabranici Milana Savkovića su odmerili snage sa Kelas Veronom i nakon regularnog dela meča koji je završen remijem 1:1, pobedili na penale rezultatom 4:3, uz dve izvanredne odbrane našeg talentovanog čuvara mreže. Gol u regularnom toku utakmice postigao je lucidni vezista Naum Perović, nakon odlične asistencije već pomenutog Čukića. Protivnik je u posljednjim trenucima meča došao do izjednačenja, a zatim je usledilo izvođenje 11 teraca, kada su među crveno-belima precizni bili Uroš Dragišić, Vesko Čukić, Dragan Anokić i Nebojša Grujić. Pionirska selekcija Crvene zvezde je u osmini finala triumfovala nad ekipom Porto Mansue, ubedljivim rezultatom 6:0. Dva gola za naš tim postigao je Dimitrije Šarić, a u listu strelaca su se upisali još Aleksa Damjanović, Pavle Štulić, Danilo Karanović i Dušan Jovičić. Puleni Milana Milenkovića su u četvrtfinalu odmerili snage sa ekipom Urbe Tevere, sa kojom su tokom regularnog toka meča remizirali rezultatom 2:2, a zatim nesrećno izgubili na penale. Crveno-beli biseri koje su na takmičenju sa klupe predvodili Milan Savković, Đorđe Ćirković i Saša Savić u polufinalu su odmerili snage sa ekipom Padove koji su savladali nakon izvođenja penala. U regularnom delu meča protivnik je bio u prednosti od 1:0 do posljednjeg minuta kada su naši momci uz malo sreće izjednačili rezultat pogotkom Vukašina Kesića. Usledili su penali u kojima su se naši momci odlično pokazali i preciznim udarcima već pomenutog Kesića, zatim Veska Čukića, Mateja Grbića i Nebojše Grujića došli do trijumfa i plasmana u završnu rundu takmičenja. Crvena zvezda su u finalu sastala sa Spalom, kog su također savladali nakon penala, a regularni tok utakmice završen je remijem bez pogodaka. Hrabri i precizni izvođači 11-teraca su u završnici duela bili Uroš Dragišić, Sava Radinović i Vesko Čukić. A posebnu pohvalu zaslužuje sigurni čuvar mreže, a ujedno i strelac drugog penala Sava Radinović, koji je ponovo zabeležio dve izvanredne odbrane i doveo svoju ekipu do pobede i pehara na ovom turniru.
Talentovani golman je nizom sjajnih intervencija na turniru zasluženo nagrađen i za najboljeg golmana takmičenja. Na osvojenom prvom mestu i sjajnim partijama na turniru čestitamo i stručnom štabu, Milanu Savkoviću, Đorđu Ćirkoviću, Saši Saviću, Darku Mladenoviću, Milanu Selaku i Dejanu Stankoviću. Pioniri Crvene zvezde su na poslednjem meču u okviru Galini Cup 2023 turnira savladali Pordenone rezultatom 4:2. A sjajnu partiju su svojim pogocima krunisali Aleksa Damjanović i Vasilije Kostov, koji su se po dva puta upisali u listu strelaca. Zvezdini biseri rođeni 2012. godine su ostvarili izvanredne rezultate na Universal Youth Cup turniru u Italiji i zasluženo osvojili prvo mesto. U grupnoj fazi takmičenja učenici Slaviše Šuše su odigrali tri utakmice i ostvarili sve tri pobede uz fenomenalnu gol razliku od čak 16 datih i samo jednim primljenim golom. Kao prvoplasirana ekipa u grupi, crveno-beli su se plasirali u osminu finala gde su savladali Tau Calcio sa ubedljivih 7:0, a zatim i Empoli rezultatom 3:2 u četvrtini finala. Izuzetno veliki uspeh su ostvarili naši talenti i u tom delu takmičenja ostavili za sebe ekipe poput Paris Saint-Germaina, Liverpoola, Ajaxa, Atalante i drugih evropskih velikana. Naši biseri rođeni 2012. godine su u polufinalu Universal Youth Cup turnira savladali Milan ubedljivim rezultatom 4:0, a u ulozi strelaca su se našli Silva, Živanović, Mrković i Glušac. Dečaci koje sa klupe predvodi Slaviša Šuša su se nakon odlične partije i trijumfa nad Milanom u polufinalu plasirali u završnu rundu takmičenja gde su odmerili snage sa Juventusom. Regularni tok utakmice završen remijem 1:1 kada se u ulozi strelaca našao talentovani Stefan Ilić, a zatim je usledilo izvođenje danesterca u kom su se crveno-beli pokazali kao bolja ekipa. Pobednički penal je šutirao hrabri Silva i svojim preciznim udarcem doveo Crvenu zvezdu do pobede, a ujedno i osvojenog prvog mesta. Posebnu pohvalu zaslužuje i već pomenuti Ilić koji je proglašen za najboljeg strelca turnira. Čestitamo našim dečacima na uspesima koje su ostvarili u Italiji. Ovom prilikom još jednom čestitamo dečacima rođenim 2009. i 2012. godine koji brane crveno-bele boje. To bi bilo to za još jedno izdanje emisije Priči škole. Nadam se da ste uživali koliko ja u utakmicama kojima su odigrali i zato ostanite uz Zvezda TV.